Ministar inostranih poslova u Savetu ministara Elmedin Konaković ponovo za sve probleme u federaciji krivce traži u Republici Srpskoj. Zabrinut rastom SDA, svoju i popularnu stranke čiji je predsjednik, želi da ojača napadima na Milorada Dodika, iako i danas u Sarajevu na njega gledaju kroz prizmu nedavne policijske akcije razbijanja narkokartela u federaciji. Nezvanično, servilnost američkom ambasadoru Michaelu Murphyu spasila je Konakovića od hapšenja u trenutku kada su njegovom kumu Goranu Memiji stavljene lisice na ruke. Podsjećamo, Konaković je u Konjicu rekao da Republika Srpska gubi od BiH, da je država jača tri puta nego ranije, da Dodik ide na sud, a da su svi u Srpskoj sankcionisani. Opterećen kriptovanim narkovezama sa svjetskim kartelima, jačanjem SDA, zaludnošću sobstvenom političkom veličinom, Elmedin Konaković po oprobanom receptu probleme vidi u Srpskoj, udara po njenom predsjedniku. Otvoreno se raduje sudskom procesu protiv Milorada Dodika, američkim sankcijama. Jalo pokušaj da mali Dino postane veći Izetbegović od Bakira, kaže Radovan Kovačević. Biti ministar inostranih poslova, radovati se da jednom demokratski izabranom lideru u vašoj državi, kako vi to tvrdite, jednom od predstavnika jednog naroda u vašoj državi, se sudi zato što ne poštuje zakon koji je nametnuo neki stranac kojeg niko nije izabrao, nikoga nije imenovao, nikomu nije dao nikakav mandat, pokazuje već koliko vi uopšte ne razumijete politiku i koliko je sve to čemu se vi radujete u stvari samo kratkoročno radovanje. Kao bivši košarkaš, Elmedin Konaković koristi sportski žargon. Komentarišući aktuelnu političku situaciju, tvrdi da Republika Srpska gubi 3-0 od države Bosne i Hercegovine. Time je makar i verbalno odvojio Srpsku od Bosne. Od tačnosti rezultata dovoljno je reći da je Srpska zadržala imovinu koju je unijela u Dejtonski sporazum i vidljivost na evropskom putu. On pokušava da stavi, a to je u takmičarsku poziciju, da stavi zajednički nivo sa entitetima. A ako ćemo tako gledati, onda entiteti u odnosu na zajedničke institucije su u prednosti 1:100. On to ne razumije, a nije ni čudo što ne razumije, jer je jedan apsolutno politički amater. Mi poštujemo slovo, a ne duh Dejtona. Međutim, oni ne poštuju ni slovo, već se zalažu za nekakvu imaginaciju, nekakvu svoju iluziju u kojoj nemaju prava bilo koji drugi narodi sem bošnjačkog naroda. Lider stranke Narod i pravda pokušava da se dodvori radikalizovanom biračkom tijelu u federaciji, kaže pravnik Ognjen Tadić. Njegove izjave su ogledalo unutar bošnjačkog sukoba između Trojke i SDA, takmičeći se ko će nanijeti veću štetu Republici Srpskoj, ističe Staša Košarac. To je amaterska politika u kojoj ne mogu postići doslovno ništa. Jedina žrtva tog sukoba je BiH. Nimalo slučajno ispred fabrike municije u Konjicu požalio se Elmedin Konaković kako mora da sjedi i dogovara sa ljudima sa kojima se pucao u ratu. Još da javno kaže kako je pucački staž stekao kao pripadnik 10. brdske brigade koja je pod komandom zloglasnog Mušana Topalovića Cace lokalitet Kazani u Sarajevu pretvorila u jedno od najvećih srpskih stratišta.